ovo što vi činite, pa se zaista u sve što se ja govorim, govorim iz svog ubjeđenja. Ja inače ne dopuštam da mi kad iko signalizira šta trebam gdje pričati, da na mene neko vrši neko lobiranje. Ovo što vi imate, ovakve nijamete i blagodati, ova okupljanja, ovo je velika Allahova blagodat prema vama. Zaista, nešto je ovdje Halim i braća oko Halima, da ih Allah Dželšanu nagradi, ovo nisu privatni projekti, ovo su naši zajednički projekti, čija korist je velika i možda, znate kad ćete saznati korist ovih projekata? Ako vas Allah iskuša da i više ne madnite. Tada, nije da se falim, tako mi Allah, ja sam bio u Usanskom mostu 4 godine, živio sam, imao sam i ja i moja supruga davetske aktivnosti. I bilo je dersova svaki dan i halke Kur'ana i svašta nešto, neko je dolazio, neko nije i tako dalje. Onog momenta kad smo mi otišli, kad je ostao taj grad bez daje, onda su svi zvali i kaže, tek sad znamo šta znači oni tvoji dersovi, oni tvoje halke. Gotovo, ono što smo ići rekli, mašila kola mimo plast. Gotovo. Pa nemojte, ne daj Bože, da budete neki direktni ili indirektni razlog da se ovo nešto dovede u pitanje. Ovo je velika blagoda. Tako mi Allaha. Ja da živim ovdje negdje. Sav svoj život bi podrijedio da budem na ovakvim predavanjima i druženjima. Tako, bez da išta naučim. Došao sa svojom braćom između dersova se poselam im, da porazgovaramo, dječica se naša upoznaju, hanume se malo ispričaju, mi se malo opustimo. Je li to bolje tako ti Allah ili otići negdje po nekim šopinzima, otići negdje po nekim haram mjestima? Ima li nešto ljepše za mu'mina, vjernika od ovakvih druženja? Učiš svoju vjeru, družiš se sa ljudima, razmjenjuješ mišljenja, uvijek neki hajli projekat se pokreni, sestre se druži, djeca se druži, mi se družimo, čujemo nešto korisno od islamskog znanja, družimo se sa dajijama, tako mi Allaha, čuvajte to, čuvajte to. Ja kad sam jedne prilike bio nekad davno gore u jednom od studentskih domova u Sarajevu, pa u studentskom domu mešćid. I dersovi se drži. Ja njima kažem, reko, ljudi, ovo je velika blagodat, čuvajte ovo. Ovo može, reko, prestat. Ba, še, ovo već ide godinama. Nije prošlo malo, zatvor se mesečit. Čuvajte ove blagodati. Pazite na ove ljude koji ovo organiziraju, budite im desna ruka. Uvijek, ja sam siguran, ja radim, saradnik sam mnogih organizacija, uvijek ima propusta. Treba kritikovati, ali treba uvijek gledati pozitivnosti, kolike su pozitivnosti ovakvih druženja. Ovo ja ovdje sve govorim u pogledu bratstva. Znači ovo su, braću moja draga, ovo bi trebalo da budu oaze naše, gdje se mi mjesečno, u 2 mjeseca napunimo. Došao sam, družio se, čuo neke dersove, malo neke stvari u svom životu revidi, čuo sam šeha Safeta, to više neću, ovo hoću, ovo sam čuo da je dobro, a ja to već radim, to ću ustrajat i tako dalje. Ovo po meni bi trebao da bude poput onog nekog servisa godišnjeg za auto, ali mi, alhamdulillah, imamo servise svako 2-3 mjeseca. Ja bi svoj život, da sam ovdje u Švedskoj, da sam daleko 2000 km, prvu stvar u svom kalendaru poročno bi stavio druženja. I to bi za mene bio svijeti dan. Tu dolazim, osim ne daj Bože da toliko puši vjetra da ne mogu voziti. U protivnom ja sam tu. Toliko sam ubijeđen, toliko sam zaista ubijeđen u plodonosnost ovih druženja. Znači, ne za dersove, zaista. Mi smo tu, na kraju krajeva vezuje nas ista kultura, vezuje nas ista vjera, vezuje nas na kraju krajeva iz istih smo krajeva, imamo mnogo toga zajedničkog. Da sjedimo, da se drugovaramo, pa na kraju krajeva oko aktuelne situacije, pa na kraju krajeva oko nekih hajli projekata. Mnogo stvari nas vezuje, a na kraju krajeva vezuje nas islam. Pa znači čuvajte ove projekte, Allah vam dao svako dobro. Čuvajte, nemoj da budete ni direktan ni indirektan razlog da neko ko guli, ko nosi, da rekne, Boga mi zna što je doživio sam od ljudi neke neugodne stvari, ja se povući iz ovoga.